Izgradnja prve kružne raskrsnice u Veterniku trebalo bi da počne 1. jula ove godine, najavio je predsjednik mesne zajednice Veternik Nikola Vrbaški, a potvrđuju u Zavodu za izgradnju grada. Izgradnjom kružnog toka semafori bi bili premešteni na jednu od kritičnijih raskrsnica koja se nalazi na ukrštanju ulica Rade Kondića i Novosadske na kraju Veternika. Podsećamo, mešteni ovog naselja protestovali su tražeći da se zbog bezbednosti upravo tu postavi semafor. Sve više novosadskih mališana ima problema sa vidom, čak 5-6% dece predškolskog i nižeg školskog uzrasta je slabovido, pokazuju podaci preventivne službe Doma zdravlja Novi Sad. Bezmalo 20.000 mališana preventivno je pregledano u vrtićima i novosadskim školama, saznajemo u ovoj službi. Javno gradsko saobraćajno preduzeće od danas simbolično obeležava jubilej 100-godišnjicu od početka organizovanja javnog prevoza u Novom Sadu. Do kraja godine planiran je veliki broj aktivnosti, od kojih će osim organizovanja stručnih skupova biti upriličeni i kreativni programi za najmlađe sugrađane. Elektrodistribucija Novi Sad obaveštava kupce električne energije svih kategorija potrošnje da je rok za plaćanje računa za utrošenu električnu energiju 20. maj. Iz Elektrodistribucije apeluju na potrošače da plate račune i izmire dugovanja kako bi izbjegli obustavu isporuke struje. Pokrajinski gradski funkcioneri Jedinstvene Srbije potpisali su u centru Novog Sada narodnu peticiju Ujedinjenih regiona Srbije za decentralizaciju države. Predsjednik Pokrajinskog odbora Jedinstvene Srbije Srđan Kružević podsjetio je na to da su decentralizacija i regionalizacija države jedno od načela programa njegove stranke i da je bilo normalno da podrže inicijativu URSA. Članica predsjedništva Ujedinjenih regiona i predsjednica Narodne partije Maja Gojković izrazila je zadovoljstvo što se njihovoj akciji priključila Jedinstvena Srbija. Do sada je decentralizaciju Srbije podržalo 30.000 novosađana. U okviru obeležavanja Dana Portugala u Novom Sadu, gradonačelnik Igo Pavličić i ambasador Portugala Luis de Alemida Sampaio obišli su fotografije Lisabona izložene na Trgu Slobode. Autor fotografije Dragoljub Zamurović je oduševljen tom zemljom, a ljudi i gradovi glavno su mu inspiracija. Novu seriju fotografija Zamurović će praviti i ove godine tokom dvomesečne posjete Portugalu. Rukometaši Vojvodine osvojili su sinoć Kup Srbije. Crveno-beli su u finalnoj utakmici koja je odigrana u Novom Sadu pred više od 2000 navijača savladali ekipu Crvene zvezde sa 22:21. Odlučujući pogodak za Novosađane postigao je Vladimir Čupković 15 sekundi pre kraja utakmice. Ovo je treći trofej u kupu u istoriji ovog kluba. Sutra promenljivo oblačno vreme, moguća kiša, temperatura do 18 stepeni.